Danas u našem gradu vedro sa povremenim oblačnostima, ali bez padavina do kraja dana. Maksimalna dnevna temperatura 36 stepeni. Pritisak je oko normale, a severni vetar duva brzinom od oko 10 km na sat. Tokom večeri moguće nešto jači vetar, a dodatnom osjećaju toplote doprinosi i pojačano isparavanje nakon pljuskova. Tokom noći i sutrašnjeg dana doći će do razvoja oblačnosti, te u četvrtak možemo očekivati lokalne pljuskove. Sutra jutarnja temperatura 22, maksimalna dnevna 36 stepeni uz nešto pojačan vetar. Iako je delimično oblačno, i dalje treba koristiti zaštitu od UV zračenja u vidu šešira, krema i naočara. Zbog isparavanja visokih temperatura nije poželjan boravak napolju duže od pola sata. Očekivane biometeorološke prilike neće pogodovati većini hroničnih bolesnika, naročito osobama sa srčanim tegobama. Moguće meteoropatske reakcije su zamor i pojačana razdražljivost.